Radović, Kukić sa levog beka, Bogdan Radivojević ulozi drugog pivotmena, Kukić, Kukić, majstorski! Bravo Lazare, 17-15! Fenomenalan potez Lazara Kukića, njegov treći gol, 10. Novom evropskom šampionatu. Novi pravi lider i vođa ove selekcije. Polete fintu šuta i onda prolaz do linije, 6 metara pribranost, koncentracija. Kako bi se savladao Mate Šunjić koji je zabeležio 3 intervencije, skinuo nekoliko zicera.